Večeras počinje 42. izdanje tradicionalnog turnira u malom fudbalu Tanas Korajić 2024. koji se od daleke 1980. godine održava na terenu kraj kasarne. Majstori malog fudbala iz Pirotskog okruga takmičiće se u nekoliko kategorija. Sva takmičenja će biti organizovana po grupama, broj ekipa, seniori 10 ekipa, dve grupe. Sinoć je bilo izvlačenje u sportskoj kladionici Max Bet, stari i juniori, 4 grupa po 4 ekipa, 16, mlađi juniori 2 po 4, 8 i revijalni deo, to su da kažem tako veterani i ostali, 2 grupe po 3 ekipa, to su 6 ekipa. Ukupno 40 ekipa će ove godine uzeti učešće na našem turniru. Po tradiciji najuspešniji učesnike očekuje bogat nagradni fond. Prvo mesto 160, drugo 100, a treće 60.000 dinara u seniorskoj konkurenciji, naravno. Sve ostalo, sve ostale nagrade će biti uručene, naravno, posle finalne večeri, kako najboljem igraču, tako i najboljem strelcu i najboljem golmanu. Što se tiče mlađih kategorija, nagradni fond je kompletna uplata od ekipa. Naravno, glavni pokrovitelj turnira je opština, gradska uprava. Njima hvala kao i svake godine, da nije njih verovatno od svih ovih turnira, ne samo našeg, nego i ostalih turnira u malom fudbalu u našem kraju, ne bi ni bilo. Planirano je 11 takmičarskih večeri ako ne bude nepredviđenih odlaganja zbog vremenskih prilika. Organizatori turnira su fudbalski klub i Savet mesne zajednice Tanas Korajić uz podršku brojnih sponzora. Pokrovitelj turnira je grad Pirot.